Svake godine, 6. prosinca, slavimo uspomenu na Svetog Nikolu. Večer prije toga djeca stavljaju svoje cipele i čizmice pred vrata i u prozore i nadaju se da će Sveti Nikola proći u noći i donijeti darove. Sutradan ujutro provjeravaju jesu li čizmice pune. I tada nastaje veliko veselje. U vrtićima i školama pjevaju se pjesme o Svetom Nikoli i djeca se nadaju da će se Svetom Nikoli svidjeti njihove pjesme. A tko je zapravo bio Sveti Nikola? Zašto ga slavimo i zašto nosi svoje darove po noći? Prije puno godina, u 3. stoljeću u gradu Patari, u današnjoj Turskoj, živio je jedan bračni par. Bili su vrlo bogati. Imali su veliku kuću, mnoštvo životinja i mnogo polja. Jedino što im je nedostajalo bilo je dijete. Dragi Bože, molimo te, daj nam da postanemo roditelji, molili su svaki dan. Drugih želja nisu imali. I Bog im je uslišao molbu. Dobili su sina. Presretni nazvali su ga Nikola. Nikola je učio od svojih roditelja za sve Bogu zahvaljivati i dijeliti s drugima ono što ima. Nikola je bio jako dobro dijete, koje se uvijek brinulo za druge. Hranio je životinje u štali, čistio im i pričao im. Rado je boravio u prirodi i radovao se svakom cvijetu i biljci. Pomagao je i susjedima koji su bili bolesni ili u problemima. Nikola ima dobro srce, govorili su ljudi. Nikog ne ostavlja na cjedilu. Njegovo ime znači pobjeda naroda i on je uvijek tu za nas. Kad je Nikola odrastao, odlučio je postati svećenikom i još više služiti Bogu. Jednog dana oboljeli su Nikolini roditelji i ubrzo su umrli. Nikola je zbog toga bio vrlo žalostan. Često nije mogao spavati zbog boli. Tada je šetao ulicama svog rodnog grada. Kroz dan su ljudi puno radili i skrivali su svoje brige i potrebe. Ali noću Nikola je čuo iz njihovih kuća njihove brige, molitve, a ponekad i suze. Nikola je naslijedio mnogo novaca od svojih roditelja. Odlučio je podijeliti novac i zemljišta siromašnim ljudima. Pritom nije htio da ga itko vidi ili sazna da on noću ostavlja darove. Ljudi nisu imali pojma tko im ostavlja zlatnike ili hranu pred vratima. U gradu je živjela obitelj s 3 kćeri. Bili su jako siromašni. U to vrijeme djevojka se mogla udati samo ako je imala dosta novaca. Nitko nije htio oženiti siromašnu djevojku. Njihov otac je strepio što će biti s njima jednog dana kad on umre. Moram im pomoći, odlučio je Nikola kad je čuo za njihovu situaciju. Ali to nitko ne smije saznati. Oko ponoći došuljao se Nikola do njihove kuće i ubacio vrećicu zlatnika kroz otvoren prozor. Kad je ujutro najstarija kćer pronašla novce, bila je iznenađena. Sad će imati dovoljno novca za udaju i osnivanje svoje vlastite obitelji. Nakon nekoliko dana opet je u kuću ubačena vrećica zlatnika.
budućnost druge kćeri je bila osigurana. Moram saznati tko nam pomaže, reče otac. Sakrio se i čekao. I doista. Nedugo zatim došao je Nikola i bacio kroz prozor još jednu vrećicu zlatnika. Otac je izišao iz skrovišta, potrčao za Nikolom kako bi mu zahvalio. Spasio si moje kćeri tužne budućnosti. Za to ću ti zauvijek biti zahvalan. Nikola ga je zamolio da to nikome ne ispriča. Nije želio da ga hvale zbog toga. Za njega je pomaganje drugima samo po sebi razumljivo. Nedugo nakon toga umro je biskup u gradu Miri. Biskupi cijele zemlje sastali su se kako bi mu našli nasljednika, ali nisu znali koga. Molit ćemo Boga da nam pokaže pravog čovjeka za tu službu, rekoše biskupi. Te noći jedan biskup usne san. Ujutro reče drugim biskupima. Bog mi je u snu rekao, prvi svećenik koji sutra dođe na misu, bit će novi biskup. Ostali biskupi su se složili s njim. Napeto su čekali ispred crkve. Tko će biti taj izabrani? Pogledajte, stiže Nikola. On će postati biskup Mire. I kao biskup Nikola nije zaboravljao ljude u potrebi. Onih dana, dok je Nikola bio biskup u Miri, zavladala glad nad zemljom Licijom. 3 godine nije pala ni kap kiše. Krave nisu mogle pronaći travu za ispašu i nisu mogle dati mlijeka. Po poljima se sasušilo žito, pa ljudi nisu mogli peći kruh. Ljudi su od gladi sve više slabjeli i tek su se predvečer s Nikolom okupljali u crkvi i tako Boga molili za pomoć. Jednoga se dana brod koji je prevozio žito iz Egipta u Carigrad usidri u Miri. Ljudi, vidjevši brod pun žita, obradovaše se i poželješe otkupiti žito te utažiti svoju glad. Ali kapetan reče: Ljudi iz Mire, ovo žito nije vama na prodaju, nego je predviđeno za bogate trgove Carigrada. Sutra ujutro, kad popravimo naša jedra, moramo nastaviti plovidbu. Tada ljudi zaplakaše u sav glas, odoše k biskupu Nikoli i ispripovjediše mu što su vidjeli i čuli. Nikola odmah siđe u luku te pozove kapetana. A kapetan mu reče: Onako je kako sam ljudima rekao, ovo žito nije na prodaju. Kada moj gospodar, inače strog po dijelu i riječi, izbroji vreće i izvaže žito, te ne nađe što mu pripada, bacit će me u more. Nikola mu odgovori: Ne boj se, daj nam nekoliko vreća žita i vidjet ćeš, niti dlaka s glave neće ti nedostajati. Tada mu kapetan reče: Vjerujem ti. I dade znak mornarima neka uzmu 12 vreća i stave ih pred noge biskupu. Nikola zagrli kapetana i zahvali mu. Tada naredi Nikola da se 11 vreća žita odnese u mlin, da bi ljudi imali brašno od kojega bi ispekli kruh te namirili svoju glad. 12 vreću podari seljacima. Uskoro padne i prva kiša, te seljaci posijaše žito po poljima i tako, mirni, iščekujući žetvu, nastaviše živjeti. Kada kapetan svojim brodom stiže u Carigrad, gospodar prebroji vreće žita, izvaže ga i kada vidje da je sve u najboljem redu, isplati kapetana i njegovu posadu. A kapetan oduševljeno pripovjedaše što se dogodilo u Miri. Svi su se divili čudu koje učini biskup Nikola.
Priče o Nikoli pripovjedale su se u mnogim lučkim gradovima. Jednog je dana brod uletio u strašnu oluju. Valovi su bili ogromni i ulazili su u brod i bacali ga tamo, amo. Poginut ćemo, vikali su mornari zabrinuto. Jedan od njih sjetio se priče o Nikoli, biskupu iz Mire, kako je spasio mornare. Nikola, čuješ li nas? Trebamo te, zavikao je u jaki vjetar. Mornari su se borili satima s olujom. Odjednom su ugledali nepoznatog čovjeka na palubi. Pomogao je učvrstiti jedro, izbaciti vodu iz broda i ohrabrio je mornare. Oluja se napokon smirila. Mornari su željeli zahvaliti nepoznatom čovjeku, ali on je nestao. Nekoliko dana kasnije usidrili su brod u Miri. Mornari su otišli u katedralu na svetu misu kako bi zahvalili Bogu što su se spasili. Kad su ušli u crkvu, pristupio im je Nikola i oni su prepoznali u njemu onog stranca koji im je pomogao u oluji. Od tog dana sveti Nikola je zaštitnik mornara. Drugom nekom prilikom čuo je Nikola za obitelj u velikoj potrebi. Majka je umrla, a otac je tako obolio da nije više mogao raditi. Djeca su tražila način kako zaraditi novac za jelo i odjeću. Ujutro su djeca pred ulaznim vratima našla vreću. Pitali su se tko im je to ostavio i odnijeli su vreću ocu. Kad je otac otvorio vreću, ostao je iznenađen. Unutra je bilo brašno, kruh i druge namirnice. Otac reče: trebamo Bogu zahvaliti što misli na nas kad nam je nekog poslao u pomoć. I sljedećeg dana pronašli su vreću pred vratima. Ovaj put u vreći je bila odjeća. Radovali su se, ali i razmišljali tko im je to pomogao. I ovaj otac je želio zahvaliti darovatelju. Sakrio se i čekao. Tada je ugledao čovjeka s velikom vrećom kako ostavlja vreću na pragu kuće i odlazi. Otac je potrčao za njim što je brže mogao. Stigao je stranca koji mu je rekao: vrati se kući i uskoro ćeš biti zdrav. Otac je prepoznao biskupa Nikolu i zahvalio mu. Kad se vratio kući, s djecom je otvorio vreću. Unutra su bile čizme napunjene svime i svačime. Pogledaj, oče, tu su igračke i slatkiši, rekoše djeca oduševljeno. Nešto tako lijepo nikad nisu dobila. Tih dijela svetog Nikole sjećamo se i danas. Zbog toga djeca navečer, uoči blagdana svetog Nikole, čiste cipele i čizme i stavljaju ih u prozore, te se nadaju da će ujutro biti pune. I obitelji se rado utječu svetom Nikoli. Nikola je pomagao ljudima i razveseljavao ih, kako je samo on znao.